Evo vodotvor, a potom para. Pero, kakva je voda? Pa tu. Ovdje da gleda. Ja. To Pero! Puti Gaja, puti. Ampak zamah, levom rukom. Boruce! Boruce! Barut Perić. Gdje kraj? Evo, tu je. I kraj, pobjednik. Kako se osjećate sa medaljom okačinom oko rata? Ovo sam ostario za Živince, Živinčanke i za druge Tita i Panilu i Teta Jovanku i Panilu širom svijeta i šire planeta i živio ja. Ja. Da izađem nakon mene. Da ti ne mogu ja.